9 uhapšenih nakon nereda u Novom Sadu. Gradonačelnik proteste ocijenio kao udar na Vučića. Osnovno i više javno tužilaštvo u Novom Sadu saopštili su 6. novembra da je nakon nereda na protestu u tom gradu uhapšeno ukupno 9 osoba, dok se za jednom osobom traga. Kako se navodi u saopštenju, 6 uhapšenih osumnjičeno je za nasilničko ponašanje na sportskoj priredbi ili javnom skupu, jedna zbog uništenja i oštećenja tuđih stvari, jedna zbog napada na službeno lice i jedna osoba zbog izazivanja opšte opasnosti. U saradnji sa policijskom upravom u Novom Sadu i drugim nadležnim inspekcijskim službama preduzimaju se sve mjere i radnje u skladu sa zakonom u cilju rasvjetljavanja i gonjenja učinilaca navedenih krivičnih djela, saopštili su iz tužilaštva. Prethodno je pomoćnik direktora policije Dragan Vasiljević u izjavi za radio televiziju Srbije naveo da je identifikovano 12 osoba koje su pravile nerede tokom protesta. Prema njegovim riječima, u neredima je lakše povrijeđeno 10 policajaca i 2 građanina. Neredi su izbili nakon protesta 5. novembra, sa kojeg se tražila odgovornost vlasti zbog pogibije 14 ljudi u obrušavanju nadstrešnice željezničke stanice u tom gradu. Nakon inicijalnog okupljanja ispred željezničke stanice u Novom Sadu, demonstranti su u protestnoj koloni stigli ispred gradske kuće. Tada su grupe muškaraca, uglavnom pod maskama i kapuljačama, počeli da bacaju kamenice i druge predmete ka sjedištu gradske vlasti. Razbili su ulazna vrata i prozore, a policija je iz gradske kuće odgovarala suzavcem. Sukobi su trajali gotovo 3 sata, a nastavljeni su i na ulicama u blizini gradske kuće. Policija je privela neke od učesnika u neredima, a opozicione stranke i pojedine nevladine organizacije saopštile su da su hapšeni i mirni demonstranti. Dan poslije nereda gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić obišao je zgradu gradske kuće koja je oštećena tokom protesta. Tražim da se svi oni koji su učestvovali u rušenju Novog Sada i rušenju gradske kuće što prije procesuiraju i kazne po zakonu. Mi ćemo svakako izvršiti procjenu cjelokupne imovine koja je oštećena i uništena i dalje preduzeti adekvatne sudske postupke prema onima koji su tu štetu nanijeli gradu Novom Sadu, rekao je Đurić. Na pitanje o tome da li će podnijeti ostavku, što je bio jedan od zahtjeva učesnika protesta u Novom Sadu, Đurić je rekao da su protesti direktan udar na predsjednika države Aleksandra Vučića i da zahtjevi učesnika protesta nemaju veze sa ostavkom bilo koga, ni njega, ni premijera Miloša Vučevića. Na pitanje Radija Slobodna Evropa zašto policija nije ranije reagovala i spriječila uništavanje zgrade, Đurić je odgovorio da to nije pitanje za njega. Vlast je za incidente optužila opoziciju koja je pozvala na proteste, a tokom večeri 5. novembra je u Novi Sad došao i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji se obratio svojim pristalicama ispred prostorija vladajuće Srpske napredne stranke u tom gradu. Predsjednica Skupštine Ana Brnabić je 6. novembra na konferenciji za medije u Beogradu osudila nasilje tokom nereda, navodeći da onakve slike, onakve scene ne služe na čast Srbiji. Rekla je i da će vlast insistirati na punoj odgovornosti za nesreću u Novom Sadu. Želim da kažem jasno da želimo i tražimo punu odgovornost za sve, i krivičnu, i moralnu, i političku, da ćemo insistirati na tome i da se na tome radi, da se nećemo smiriti ni stati dok se to ne ispuni u cijelosti, rekla je Brnabić. Opozicija tvrdi da iza incidenata stoji vlast. Građanske inicijative osudile su postupanje policije u Novom Sadu i zatražile istragu. Policija u civilu, često bez pokazivanja legitimacije, nije vidno hapsila pripadnike nasilne grupe, već mirno okupljene građane upotrebljavajući prekomjernu silu, saopštila je 5. novembra ova organizacija. MOR treba preispitati efikasnost sankcija. Balkan je bitan za Sjedinjene Američke Države. On je nasljeđe koje je veoma značajno i veliko, ocjenjuje za portal politički.ba u prvoj blic reakciji na ishod izbora u Sjedinjenim Američkim Državama Jonathan Moore.
Nekadašnji zamjenik američkog ambasadora u Sarajevu i šef misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini za politički tačka ba se osvrnuo na glasanje Amerikanaca i odluku koju su donijeli. Upitan da ocijeni značaj rezultata izbora i moguće posljedice po Balkan uslijed Trumpovog ponovnog dolaska u Bijelu kuću, on kaže da nova Trumpova administracija ima mnogo domaćih prioriteta, ali i međunarodnih kriza s kojima se mora suočavati i rješavati ih. Odgovarajući na pitanje da li je mađarski premijer Viktor Orban najveći dobitnik izbora nakon Trumpa, Moore je diplomatski odgovorio da svi lideri država svijeta imaju u priliku sarađivati sa Sjedinjenim Američkim Državama i njenim predsjednikom. Na pitanje da li očekuje da će Trumpova administracija ukinuti sankcije Dodiku, Moore, koji se penzionisao iz State Departmenta i sada vodi vlastitu konsultantsku firmu, kaže da su sankcije ključni diplomatski mehanizam. Nastavit će se sa diskusijama između vlade i eksperata o učinkovitosti sankcija, navodi on. Za Dodika američke sankcije nisu novost. Podsjećamo, upravo Trumpova administracija ih je uvela još 2017. godine kao odgovor na Dodikovu dugotrajnu politiku podrivanja integriteta Bosne i Hercegovine te kontinuirano povezivanje na secesiju RS-a. Ovo mu je onemogućilo pristup američkom financijskom sistemu i stavilo ga pod zabranu putovanja u Sjedinjene Američke Države. Dodik je tada ogorčeno izjavio kako je to licemjerstvo i tekovina Obaminog predsjedavanja od strane Amerike, ali uprkos retorici o nepravdi, sankcije su ostale i čini se da su dio stalnog nasljeđa američke vanjske politike prema njemu, budući da su za vrijeme Bidenovog mandata još više proširene. SDP-ovi zastupnici Duratović, Gajić i Grbić glasali za izbacivanje Bosne i Hercegovine iz naziva nacionalnih spomenika. Narodna skupština RS-a usvojila je zakon o izmjenama zakona o sprovođenju odluka Komisije za zaštitu nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine, kojima je iz sintagme nacionalni spomenici Bosne i Hercegovine izbrisana Bosna i Hercegovina. Sva tri zastupnika Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine iz SDP-a u Narodnoj skupštini entiteta Republika Srpska glasali su za izmjene zakona kojim se izbacuje naziv Bosna i Hercegovina. Šesta tačka dnevnog reda sjednice Narodne skupštine RS-a od jučer, 5. novembra, odnosila se na prijedlog zakona o sprovođenju odluke Komisije za zaštitu nacionalnih spomenika, ustanovljene u skladu sa aneksom 8 općeg sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini. Kako saznaje portal politički.ba, Andreja Gajić, Mirsad Duratović i Saša Grbić glasali su za. Njih troje, kao i još dvoje zastupnika u Narodnu skupštinu RS-a, ušli su kao dio koalicije Pokret za državu. Ubrzo se ovaj blok raspao. Amir Hurtić ispred BiH Zelenih, zajedno sa Ramizom Salkićem, jedinim zastupnikom SDA u Narodnoj skupštini RS-a, faktički su izbačeni iz kluba. Uz Gajića Grbića ostao je zastupnik Duratović. Prijedorčanin Duratović, koji je u Skupštinu manjeg BH entiteta ušao ispred Demokratske fronte, izbačen je iz te partije te se priključio SDP-u.